Majski susreti vatrogasaca ustanovljeni su posle velikog požara u Sintalonu u Bačkoj Palanci, u čijem su gašenju učestvovale vatrogasne profesionalne i dobrovoljne jedinice iz 8 opština. Ove godine za takmičenje se prijavilo više od 400 učesnika. Sećanje na jedan dan kad su gasili veliki požar u Bačkoj Palanci i društva se praktično skupljaju, ona koja su bila na tom gašenju požara, praktično da ponovo odmere svoju snagu u gašenju požara i da se družimo. Ekipe su podeljene na muške, ženske, odrasle, veterane i decu, a ocenjivale su se brza vežba sa brantačom i brza vežba na vatrogasnom vozilu. Učestvovalo je ukupno 18 ekipa iz Bačkog Petrovca, Bačke Palenke, Bača, Beočina i Novog Sada. Imamo jedno društvo iz Despotova koje nastupa na ovoj cisterni sa traktorom. I to je ranije korišćena oprema, oni je i sad koriste i vrlo uspešni budu na ovim takmičenjima. Dosta nam je do duše stara oprema, ali do sad su sve ekipe uspjele završiti vežbu do kraja, što je važno, recimo da ne dođe do otkaza u momentu završavanja. Prvo mesto u kategoriji odraslih pripalo je ekipi Petrova Radin iz Novog Sada, dok je kod dece i u muškoj i u ženskoj kategoriji pobedila ekipa Silbaš iz Bačke Palanke.